Deca su čekala i dočekala, već od subote kreće revijalni deo Mini Maxi lige. Gospodin Goran Vasić je direktor ove lige, ovog predivnog takmičenja, pa ću vas zamoliti za one osnovne detalje. Dobar dan vama i vašim slušalcima. Na pragu je Mini Maxi liga, u Pirotu osma po redu. U subotu u Balon hali Mlekarske škole počinje prvo kolo. Pozivam sve učesnike, ekipe da se prijave, da se obrate u kancelarijama sportskog centra i da uzmu učešće u, kao što sam rekao, osmu po redu takmičarsku sezonu. Ovo je revijalni deo i koji mališani, koje godište mogu da učestvuju? Jeste, do nove godine je revijalni deo, mogu da učestvuju 2002. godište do 2005. i mlađi. Dečaci su raspoređeni po grupama, naglasio bi samo da učestvuju i devojčice, takođe mogu da igraju u mešovitim ekipama, a mogu i posebno da učestvuju. Ovo je na okružnom nivou, je li tako? Jeste, ovo je na okružnom nivou, Mini Maxi liga je pod patronatom Dečje fudbalske asocijacije i važi kao zvanično takmičenje Fudbalskog saveza Srbije za bazični fudbal. U drugom delu je takmičarski deo i prvaci po grupama idu na regionalno, ko dalje bude prvi na regionalno ide na državno prvenstvo. Ajmo redom, revijalni deo dokle će biti i koje ekipe očekujete, ko se obično prijavljuje? Revijalni deo je do nove godine, očekujemo oko 30 ekipa iz celog Pirotskog okruga, Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, Pirot i tu su ekipe iz Pirota, Fudbalski klub Radnički, Gimnazijalac, Jedinstvo, Klub malog fudbala, iz Bele Palanke tradicionalno Jedinstvo, Babušnica, Lužnica i iz Dimitrovgrada Balkanski. Dokle traje revijalni deo? Revijalni deo traje do nove godine, sledi pauza januara i onda počinje takmičarski deo. Takmičarski deo na okružnom nivou će trajati dokle? Takmičarski deo na okružnom nivou je februara i marta meseca i krajem marta, početkom aprila je u planu to regionalno prvenstvo. Na regionalno idu pobednici po godištima. Po godištima. I kad očekujete regionalno i gde će biti, obično se to zna? Regionalno još nije određeno, obično je aprila meseca i kasnije maja državno prvenstvo. Finale kad je? Mislim da je u planu maja, još nije određeno gde će se igrati. Propozicije su kakve, koliko broji jedna ekipa? Propozicije su 3 puta 10 minuta, ekipe su raspoređene, odnosno igraju 6 plus 1. Naglasio bi samo da svi dečaci učestvuju, da svi igraju, da je na prvom mestu fair play igra, da je rezultat ipak u drugom planu i da bi bila što opuštenija atmosfera, u planu je neobjavljivanje rezultata. Upravo tako, revijalni deo, to treba reći i trenerima, posebno roditeljima, deci naravno da u okviru revijalnog dela se rezultati ne važe i ne objavljuju. Jeste upravo tako i pozivam sve učesnike da budu prisutni, da budu opušteni, jer ipak glavni cilj Mini Maxi lige je igra, druženje, zabava, zdravlje i da se dečaci sklone od ulica, da zavole fudbal i da ostanu u sportu.